pazarski teniser Hamad Međedović plasirao se u polufinale ITF turnira u Ulcinju, pošto je pobedio drugog nosioca Juana Pabla Paza iz Argentine sa 2:0 u setovima 6:1, 6:1. U četvrtfinalnom meču koji je trajao sat i 20 minuta, 494. na ATP listi Hamad Međedović iskoristio je 5 od 11 prilika za brejk protiv 36 mesta bolje rangiranog Juana Pabla Paza, koji je propustio svih 7 šansi da oduzme servis protivniku. 18-godišnji Međedović, koji je do glavnog žreba u Ulcinju stigao kroz kvalifikacije, igraće u polufinalu sa još jednim Argentincem Marijanom Kestelbojmom. Kestelbojm je trenutno 614. na ATP listi, a u četvrtfinalu je za 2 časa i 10 minuta u 3 seta 2-6, 6-3 i 6-2 savladao 6. nosioca i 499. igrača sveta Samuela Vincente Ruggiere iz Italije. ITF turnir u Ulcinju igra se na šljaci za nagradni fond od 25.000 dolara.